Golubinčani Dušan Živanović, ekonomski tehničar, inače iskusni krupije u kockarnicama na stranim brodovima, i Nikola Lazić, veterinarski tehničar, dugogodišnje drugarstvo krunisali su osnivanjem zajedničke firme Dry Nature ili Suva priroda, koja se bavi sušenjem voća i povrća. Mašina samo po sebi sad koštala negde oko 1.900.000, znači skoro 2 miliona dinara. I sad ovo se ostalo što radimo, sad smo u fazi izgradnje objekta, to još uvijek ni ne znamo koliko će izaći. Imaju iskustva sa sušenjem sobstvenog paradajza sa parcele od 1,5 hektara, a od jabuka koje kupuju u Slankamenu prave čips. To je deo na koji se slaže voće. Ovo je lesa ta koja se koristi kao podloga na koju se složi voće, u zavisnosti znači koje se suši. Ako se suši šljiva, na primjer, ona se samo raširi. Ako se služi paradajz kao što ga mi radimo, se seče na pola i ređa se po njoj i ubacuje se svaka, znači ima 48 komada u ovoj našoj mašini. One su prečnika metar sa 80, to je neka ta radna površina. Loženjem koštica od višanja koje stižu iz Aleksinca se dobija topli vazduh, a temperatura se automatski podešava. Paradajz sušena od 55 do 60 stepeni, od oko 500 kg sirovog dobije se 45 sušenog. Za investiciju od oko 2 miliona dinara bio je neophodan kredit. Uzeli smo kredit Razvojnog fonda Vojvodine, i u suštini to je, preko njih smo uzeli mašinu. Još uvijek je grace period? Da, još uvijek je grace period do nekog maja, mislim, sljedeće godine. Onda nam dolazi prva rata. A tržište je najbolja provjera prolaznosti proizvoda. Imamo plasmane po sindikatima. Planiramo da plasiramo, naravno, i u markete, u zdrave hrane, veleprodaje. Nikola kaže da imaju podršku roditelja, angažuju desetak sezonaca, u planu je zapošljavanje radnika, rade na usvajanju HACCP standarda, a imaju planove za kupovinu savremenije pakirnice.